Dakle, hvala da ste došli. Pozvali smo vas da bi upozorili na činjenicu da je Vlada Republike Hrvatske prošli tjedan donijela skandaloznu odluku o proglašenju projekta vrijednog preko 76 milijuna eura specijalna onkološka bolnica Medicinski centar Medikol strateškim investicijskim projektom Republike Hrvatske. To podrazumijeva brze procedure, zaobilaženje procedura, brže se daju odobrenja itd. A važno je reći da na popisu strateških investicijskih projekata Republike Hrvatske u području zdravstva, bilo javnih, bilo javno-privatnih, bilo privatnih, imamo jedan i to je Medikol. Dakle, to je jedini strateški investicijski projekt Vlade Republike Hrvatske u području zdravstva, privatna ustanova. Navedena odluka skandalozna je iz barem tri razloga. Prvi razlog je trenutna situacija sa liječenjem raka u Republici Hrvatskoj. Podsjetit ću vas da hrvatski građani umiru značajno više i značajno brže od prosjeka Europske unije. Za usporedbu, u Hrvatskoj umire 328 osoba na 100.000 stanovnika, dok je prosjek Europske unije 190 na 100.000 stanovnika. Od nas je gora po smrtnosti samo Mađarska u cijeloj Europskoj uniji. Ključ tako loših rezultata leži u uništenoj prevenciji, leži u nedostatnim programima rane detekcije, leži u prekasnom dijagnosticiranju, a potom u slaboj dostupnosti kvalitetne onkološke skrbi. Sve navedeno potom dovodi do apsurdne činjenice da obzirom da karcinome otkrivamo prekasno, da je liječenje značajno skuplje, pa tako osim što više umiremo, dodatno to još i skuplje plaćamo. Istodobno, nacionalni strateški okvir protiv raka koji je donesen 2020. se ne implementira. Dakle, nema ni jedan novi projekt vlade, nema plana za jačanje primarne zdravstvene zaštite i prevencije, nema najave da ćemo graditi licencirane onkološke centre u sklopu javnog zdravstva itd. Drugi razlog zašto je ova odluka skandalozna leži u problematičnoj povijesti zagrljaja HDZ-a i Medikola. Taj zagrljaj traje od 2007. i u tom periodu, od više od 15 godina, izbio je hrvatskim građanima više od milijardu kuna, jer su HDZ-ove vlade i svi ministri redom, od Nevena Ljubičića, preko Darka Milinovića, preko Darija Nakića, preko Milana Kujundžića do Vilija Beroša, omogućavali i inzistirali na tome da Medikol ima monopol na pretragu PET-CT. I kad su javnozdravstvene ustanove tražile da kupe PET-CT, ministarstvo im nije odobravalo. Jedini PET-CT uređaj kojeg mi imamo u javnom zdravstvu kupljen je za vrijeme SDP-ove vlade i u tom periodu, napominjem, Medikol je ušao u predstečajnu nagodbu. No onda HDZ dobiva izbore i počinje njihov čudotvorni oporavak, rezultate vidimo danas. Kujundžić je inače pred kraj svog mandata najavio da će kupiti 4 PET-CT uređaja, to je dovoljno za cijelu hrvatsku populaciju, i najavio je da će to hrvatske građane koštati 60 milijuna kuna. Mi smo u periodu od 15 godina, jer nismo kupili uređaj za 60 milijuna kuna, Medikolu dali više od milijardu kuna samo za vrijeme Vilija Beroša. Dali smo više stotina milijuna kuna Medikolu za tu pretragu. Osim toga, treći razlog, zadnji razlog zašto je ova odluka skandalozna, leži u tome da je Medikol samo vrh ledenog brijega, jer HDZ uporno i temeljito, osmišljeno, uništava javno zdravstvo na način da ga predaje u ruke njima bliskih privatnika. Onkologija je tek jedna u nizu grana medicine, ali je izrazito lukrativna. Ona je najlukrativnija od svih grana medicine, tu se najbolje može zaraditi. Ne? Za primjer vam je privatna poliklinika, radiokirurgija, kada pogledate njihove rezultate, njihova dobit mjeri se u milijunima eura, ona je usporediva s onim koliko su bolnice dužne. Istodobno, prosječna plaća u radiokirurgiji, pazite, prosječna plaća, dakle tu spadaju i spremačice, je gotovo 4000 eura. Možete li zamisliti koliko liječnik ima plaću u radiokirurgiji? Dakle, njegova plaća je 5 do 10 puta veća od one u javnozdravstvenom sustavu. Dakle, puni krug je zatvoren. Imamo takozvane privatne zdravstvene ustanove koje se mahom naplaćuju od HZZO-a, dakle od hrvatskih građana, a onda, zato što ostvaruju veliki profit, povlače ljudski kadar jer mu mogu pružiti 5 ili 10 puta veću plaću od one koju je moguće ostvariti u javnom zdravstvenom sustavu. Dakle, Beroševa politika, koja je nastavak svih prijašnjih HDZ-ovih ministara, devastira javnozdravstveni sustav i financijski
i ljudski. Navedena devastacija je takozvanom zadnjom reformom, koja nije reforma, još olakšana jer je on dodatno olakšao da se pretrage rade u privatnom zdravstvenom sustavu. On je rekao, ako ima lista čekanja, preselite ga u privatni zdravstveni sustav. I to se i događa. Mi smo već govorili o tome kakva je naša zdravstvena politika, kako ju vidimo i što su ključni koraci. Ponovit ću ih u jednoj rečenici. Da bi se zdravstveni sustav oporavio, nužno je ojačati primarnu zdravstvenu zaštitu i prevenciju. Nužno je promijeniti model financiranja koji bolnice drži u dužničkom ropstvu i ključno, nužno je promijeniti model upravljanja bolnicama kojim zapravo HDZ-ovi moćnici na pozicijama moći umjesto u javno zdravstvo ulažu u džepove sebi bliskih privatnika. To je to. Ako ima pitanja, tu smo.